Bismillahirrahmanirrahim. Braćo i sestre, 12. je dan mjeseca Ramazana. Država Francuska je još uvijek u vanrednom stanju, a to znači da još uvijek ne možemo zajednički da klanjamo teraviju namaz, ne možemo zajedničke iftare da organiziramo u džamiji, ne možemo da klanjamo zajedničke namaze općenito. Svakodnevno sam u komunikaciji sa rukovodstvom Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, kao i sa muftijom za zapadnu Europu i sa glavnim imamima u dijaspori. Analiziramo situaciju i donosimo zajedničke odluke. Počeli su da se dešavaju određeni pomaci. Bosna i Hercegovina uskoro otvara džamije, Hrvatska i Slovenija također. Njemačka će otvoriti džamije pod određenim uvjetima, ali samo dnevne namaze, neće teraviju, džume i bajram. Tako su donijeli odluku. Mi u Francuskoj moramo poštivati odluku državnih organa i ponašat ćemo se na način kako se budu ponašali i svi muslimani u ovoj državi. Do tada, od 11. maja možete u toku dana doći u džamiju. Imam će biti tu na raspolaganju, kao i predsjednik i blagajnik, zarad uplate zekijata i sadakatul fitra. Blokovi za zekijat i sadakatul fitr su već stigli iz Bosne i Hercegovine, pa vas obavještavamo da od 11. maja možete u toku dana doći u džamiju da izmirite i tu vrstu posebnog ibadeta. Naravno, i druge vrste ibadeta, dobrovoljnog priloga, sergije za džamiju koja, priznaćete, odavno nije bila. Kakve god promjene budu se dešavale, mi ćemo vas na vrijeme obavještavati, ako Bog da, inšallah. Nastojte da ove Mubarek dane provodite u ibadetu, pojačajte svoj ibadet, pojačajte učenje Kur'ana, pojačajte svoju sadaku, svoja dobra djela koliko je to moguće i idemo, ako Bog da, inšallah, do kraja. Nadamo se, inšallah, da makar u zadnjih 10 dana mjeseca Ramazana, za 27. noć i za Bajram, inšallah, opet vidjet ćemo kako će se odvijati situacija, da ćemo moći makar u manjem broju da budemo u našoj džamiji. Do tada molimo dragog gospodara da nam podari snage da ustrajemo na njegovom putu. Da vam Allah da svako dobro, zdravlje, beričeta, na fake. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.